A možda je to manastira i pre svetog Save. Ali je Hilandar najdonji kamen našeg duhovnog postojanja. Bilo je očeva i sinova i pre svetog Save i Nemanje. Ali su njih dvojica postali sveta dvojica. Sinonimi sinstva i očice. Bilo je pisaca i pre svetog Save. Ali je Sveti Sava prvi srpski pisac čije ime i prezime znamo. Bilo je molitvi i pre svetog Save. Ali sam prvi pomolio na srpskom jeziku i dokazao da je svaka plemenita misao i svaka jasna rečenica samo drugo ime za molitvu.